Fokus dvoipostatnog sastanka, nakon toga i radnog ručka Radončića sa ministricom unutrašnjih poslova Austrije Joanom Mikl-Leitner, bio je na saradnji policijskih agencija, IPA fondovima, graničnim prijelazima, jačanju sigurnosnih službi i saradnje na polju borbe protiv pranja novca, terorizma i organiziranog kriminala. Prvi konkretan zajednički projekt trebala bi biti saradnja na slučaju Hypo banke. Bez imalo dvojbe, direktno mi je saopćeno da je austrijska država jako zainteresirana za slučaj Hypo banke, jer je to državna banka Austrije, gdje su u Bosni i Hercegovini, ali i u regionu, izvršene teške pronevjere i ministrica unutrašnjih poslova Austrije traži od Bosne i Hercegovine da se ljudi koji su opljačkali lažnim hipotekama Hypo banku procesuiraju. Na Radončićev poziv Leitnerova bi tako uskoro trebala doputovati u našu zemlju, a u Bosni i Hercegovini bi se, tvrdi Radončić, što prije trebalo baciti na posao razrješenja slučajeva političkih ubistava. Da se moraju riješiti politička ubistva rahmetli Ugljanja, gospodina Joze Leutara ili porodice Sefera Halilovića. Mojim dolaskom na čelu ministarstva i dolaskom drugih ljudi kao što je gospodin Zubac na čelu SIPE, i javnost je ohrabrena i mnogi pojedinci da počnu otvoreno o tome da govore. Vidite, otvara se i slučaj Ševe i makar dok sam ja ministar sigurnosti u Bosni i Hercegovini, sve sigurnosne agencije, odnosno agencije za provođenje zakona, imat će punu podršku da Bošnjaci napokon otkriju koji ih je u ime bošnjaštva ubio, a radi se o teškim zločinima i ubistvima ljudi koji su bili u rangu pomoćnika ministara, komandanta vojske. Još jedno pitanje koje je važno za BH građane je pitanje bezviznog režima. Radončić navodi da nismo u opasnosti da nam opet uvedu vize. Mi smo i danas naravno i to pitanje potencirali. U ovom trenutku Bosna i Hercegovina je preduzela sve potrebne mjere. Mislim da više nismo u toj vrsti rizika, ali to uopće ne znači da zaista to pitanje smijemo zaboraviti. Moramo stalno raditi da bismo izbjegli tu vrstu sankcija. Svoju posjetu Austriji ministar sigurnosti završava sutra susretima s generalnim sekretarom OSCE-a i direktorom OSCE-ovog centra za prevenciju sukoba. Isti dan će posjetiti i Međunarodni centar za razvoj migracionih politika, gdje će razgovarati sa generalnim direktorom.